U saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila kod Kaća poginuo je muškarac star 31 godinu. Na društvenoj mreži Instagram na stranici 192 pojavio se i snimak nesreće na kome se vidi da je auto skoro uništen. Hitna pomoć je primila poziv od policije u 7 sati i 58 minuta. Medicinska ekipa je mogla samo da konstatuje smrt muškarca. Uzrok nesreće još nije poznat, policija obavlja uviđaj, a prema nezvaničnim i prvim saznanjima automobil je zasad iz neutvrđenih razloga udario drvo pored puta.